Šabačka metaloplastika je slavila nad Vojvodinom u više nego uzbudljivom finalu Kupa dr. Branislav Pokrajac rezultatom 29-28. Posle regularnog dela meča bilo je 25-25, a i u drugi produžetak ušlo se nerešenim rezultatom. Metaloplastika je tokom drugih 5 minuta imala više koncentracije, došla do 2 gola razlike, a jedan od presudnih momenata meča bio je sedmerac koji je odbranio golman šabačkog tima Darko Arsić. Vojvodina je uspela da smanju finišu na minus 1, imala na samom kraju i napad koji bi je odveo u sedmerce, ali nije uspela da ga realizuje. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Vojislav Brajović iz redova pobedničkog sastava. Vojvodina je tako svrgnuta sa trona, a metaloplastika je došla do svog drugog trofeja nacionalnog kupa.